92-70 rezultati përfundimtar i ndeshjes basketbolistike me skuadrë së Ulqinit dhe të studentski center nga Podgorica. Në salën plot tifoza, skuadra Ulqinit triumfoi në këndeshje. Luajtarët me efikas të kësaj ndeshje ishin Zdravko Boshkovic me 28 pik, me njerë pas ti me 22 pik ishte Petar Kusovac, kurse me 12 pik Miloš Petković. Edhe pse skuadra Ulqinit në terenin e vet dominoi me 13 pik më shumë se sa kundërshtari, trejneri i klubit basketbolit Ulqin Boshko Radović nuk ishte i kënaqur me lojën, si që spjegon ai për shkak të disa gabimeve të vogla të lojtarve Ulqinak. Mislim da je bila ovako dosta atraktivna utakmica za gledalce, ali ne i za mene, puno primljenih poena, opet 80 poena, još jedno niz utakmica, to je mnogo poena. Međutim, pobjedi se ne gleda u zube, važno smo pobjedili, imamo da ispravljamo puno stvari na posebno u odbrani, ali ovo je neki mladi tim, novi tim, radimo puno i nadam se da ćemo nastaviti s ovim pobjedama. Ove zali smo dvije, jednu u kupu, jednu u prvenstvu i nadam se čak da će i publika dolaziti u većem broju, jer ove momke mlade treba podržati i mislim da će oni to sigurno znati da vrati. Këtë sezon ekipi Ulqinit ka mbledhur basketbolist me perspektiv duke u munduar që klubin të angrisin në një nivel më të lartë. Kështu që deri në fund të sezonit, fanellën e Ulqinit do të mbaj edhe ish kapiteni i Budućnost Marko Popović. Marko Popović je novi igrač koji je bio nekad kapiten Budućnosti, došao je ovdje kod nas iz jedne veoma ozbiljne i duge povrede, iz teške povrede koja mu oduzela dosta vremena i nadam se da će Marko donijeti ozbiljan kvalitet. On je ozbiljan igrač i samo ako to koljeno izdrži, bit će veliko pojačanje za nas. Ali svaki igrač nam je važan. Opet kažem, novi sastav, maltene novi, mlad sastav, možda ja najmlađih u ligi i još jedan put bih pozvao navijače da sljedeće subote dođu protiv Teo, da igramo, da dođu što većem broju, da podržavaju momke, jer oni su stvarno dobro se ponašaju i dobro treniraju, zaslužuju da bude još više gledalaca. Večeras je bilo dosta i zaslužuju da bude još više. Pas gjiro së kantër të ligës e parë Malazeze, klubi i basketbolit Ulqin ka 2 humbja dhe 2 fitore, edhe momentalisht gjindet në vendin e 3 në tabel.